pjevačica redovno na društvenim mrežama dijeli snimke na kojima se vidi kako provodi vrijeme sa svojim nasljednikom. Mariri Šerifovi su u decembru prošle godine ispunila najveća životna želja kada su ostvarili ulozi majke. Ona je dobila sina Marija, u tome joj je pomogla surogat majka. Mnoge zanimalo ko je otac njenog malog Marija. Pjevačica sada otkrila par informacija o njemu. Pevačica gostovala u emisiji Amidži Show i imala je zadatak da kaže po nešto muškarcu na kojeg će vjerovatno Mario sutra ličiti. Sudeći prema njenom odgovoru koji smo čuli u najavi za večerašnju emisiju, može se zaključiti da mnoge žene žude za tim muškarcem. Strašan dasa, evropejec, kazala je Marija, a potom se osvrnula na vaspitavanje naslednika.